pozdrav iz pljevanja šaljemo širom regiona. Pod pokraviteljstvom UEFA fondacije Fudbal za društvenu koheziju i regionalnu saradnju, Sekretarijata za društvene djelatnosti opštine Pljevlja, ambasade Francuske u Crnoj Gori, OEPS-a i ambasade Slovačke u Crnoj Gori, generalnog sponzora Elektroprivrede Crne Gore, kao i uz veliku podršku Rudnika uglja Pljevlja, Investiciono-razvojnog fonda, Turističke organizacije Pljevlja, Apoteke Prima S, Plažnog bara Questo Bello i Turista i sportske opreme Papić, Fudbalski klub Breznica organizator je i domaćin 9. međunarodnog turnira prijateljstva Pljevlja 2022. godine. Dragi prijatelji, dobrodošli na najveću smotru ženskog fudbala u regionu. U narednim minutima uživat ćemo uz koreografije naših drugara, djece NVO Zračak Nade, djevojčica i dječaka vrtića Eko Bajka, plesnog kluba Sodrisa Pljevlja i kulturno-umjetničkog društva Volođa. Uživajte!